Jedno lice iz Gornjeg Milanovca preminulo je od posljedica virusa korona, saopšteno je nakon jutrašnjeg sastanka opštinskog štaba za vanredne situacije. Reč je o muškarcu starom 62 godine. Nažalost, imamo jedno preminulo lice, to je jedan od prvih obolelih od ovih potvrđeno do sada obolelih. Više brojevi su mi slabija tačka, ali u svakom slučaju jedno od lica koje je na samom početku potvrđeno, koje je sve vreme bilo na respiratoru u kliničkom centru Kragujevac. Želim da iskoristim priliku da porodici izjavim saučešće. Tokom jučerašnjeg dana zabeležen je najveći broj pregleda u prijemnoj ambulanti. Dr. Čivović je istakao da su juče stigli rezultati testova i da je kod još 6 lica potvrđeno prisustvo COVID-19, a da su sva ta lica bila u kontaktu sa već zaraženim osobama. 6 lica smo hospitalizovali u toku jučerašnjeg dana. Izrečeno je 5 mera izolacije dok stignu rezultati brisa, a kao što je već pomenuto, odrađeno je 11 briseva i odradili smo jedan, da kažem, bris za onkološkog pacijenta koji nema veze sa ovom infekcijom. Broj pozitivno testiranih osoba na COVID-19 u Gornjem Milanovcu je 15. Na grudnom odeljenju za sada se nalazi 6 dokazano pozitivnih pacijenata, od kojih 2 čekaju dodatno testiranje, a jedno lice, za koje je juče stigao drugi negativan test, otpušteno je u kućnu izolaciju. U protekle 24 časa zabeleženo je 7 kršenja mere zabrane kretanja. Za 6 lica je odmah izrečena kazna kod sudije za prekršaje, a jedno lice je zadržano u policijskoj stanici obzirom da je u alkoholisanom stanju upravljalo motornim vozilom. Sada sa novom ažuriranom listom ljudi koji se nalaze u samoizolaciji je oko 180. Iz opštinskog štaba za vanredne situacije još jednom je apelovano na sugrađane da se pridržavaju propisanih mera kako bi sačuvali svoje, ali i zdravlje drugih ljudi.